Doktorka Marija Golubović je, gostujući u Dnevniku Radio Televizije Srbije, izjavila da je povećan broj pregleda obolele dece od rota adeno i virusa gripa u predškolskim i školskim dispanzerima, ali da je to uobičajeno za zimski period. Kada je reč o kliničkoj slici, doktorka kaže da je praćena visokom temperaturom, bolovima u mišićima, prisutna i malaksalost. Prisutna je temperatura koja ide do 40 stepeni, traje od 3 do 5 dana. Roditelji detetu treba da daju lek za skidanje temperature, raskomote ga, tuširaju mlakom, vodom i obavezno rehidriraju, savjetuje doktorka Golubović. Dodaje i da roditelji, ukoliko telesna temperatura ne pada, treba da odvedu dete kod pedijatra posle 2 do 3 dana od pojave tog simptoma. Ona objašnjava da se od simptoma kod mlađe dece javlja slabiji apetit, dok kod starije stomačne tegobe. Prema njenim rečima, broj pregleda predškolaca i osnovaca je za 70-80% povećan u odnosu na septembar prošle godine. Na pitanje kako da zaštitimo decu od virusa u narednom periodu, gošća Dnevnika kaže da su preventivne, odnosno higijenske mere ključne. Potrebno je redovno pranje ruku, izbjegavati prljavim rukama kontakte nosa i očiju, jer se virus gripa prenosi i preko konjuktiva. Preko zime treba koristiti vitamin D, zaključuje doktorka Marija Golubović.